Gradonačelnik Mirza Ganić upriličio je prijem za predstavnike udruženja za zaštitu rijeka, rječnih slivova i ekstremne sportove Eco Viking. Sastanak je organizovan s ciljem unapređenja i jačanja saradnje iz Međugradske uprave i ovog udruženja, a po završetku sastanka predsjednica udruženja Eco Viking Jasmina Ferhatović-Omerbegović je gradonačelniku uručila zahvalnicu kao i člansku kartu udruženja. Navodi se o informaciji koju smo dobili iz predslužbe gradske uprave visokom